Pratite program radio televizije Stara Pazova, ovo su vesti dana. Specijalni izaslanik američkog predsjednika Richard Grenell pozvao je novu vladu u Prištini da neodložno ukine takse na srpske proizvode, koje su razlog za blokadu pregovora Beograda i Prištine. Grenell je prošlog mjeseca posredovao po pitanju sporazuma o obnovi železničkog i vazdušnog saobraćaja između Beograda i Prištine. Većinom glasova kosovski parlament izglasao je juče zajedničku vladu Pokreta samoopredeljenje i Demokratskog saveza Kosova, koju će predvoditi Albin Kurti, a šef diplomatije Evropske unije Josep Borelj pozdravio je formiranje nove vlade na Kosovu, koju je pozvao da odmah nastavi dijalog sa Beogradom. Ne postoji alternativa brzom nastavku razgovora o normalizaciji odnosa između Beograda i Prištine, poručio je Borelj. Skupština Srbije usvojila je autentično tumačenje odredbe člana 48 stava 6 Zakona o izvršenju i obezbeđenju, koji treba da reši više nedoumica u vezi sa naplatom troškova advokata. Odredbu treba razumjeti na takav način da advokatu nije potrebno overeno punomoćje da bi primio sudske troškove i troškove izvršenja na svoj račun, osim ako zakon kojim se uređuje sudski postupak u kome je nastala izvršna isprava zahteva overu punomoćja. A predsjednica Skupštine Maja Gojković sazvala je na zahtev 155 poslanika 22. vanredno zasedanje za četvrtak 6. februar. Predsjednik Srbije Aleksandar Vučić odgovaraće sutra 5. februara na pitanja građana koja su stigla u inbox zvaničnog Facebook naloga Budućnost Srbije Aleksandar Vučić, navedeno je na Instagram nalogu predsjednika Srbije. Svjetski dan borbe protiv raka obeležava se danas i u Srbiji, gdje godišnje od malignih tumora oboli oko 40.000 ljudi, a umre oko 21.000. Muškarci u Srbiji najčešće obolevaju od karcinoma pluća, kolona i rektuma, prostate, a žene od karcinoma dojke, kolona i rektuma, pluća, grlića materice. Oko 30 kapitalnih projekata našlo se u planu budžeta opštine Stara Pazova za 2020. godinu. Pored ravnomernog ulaganja u svako od 10 naselja, posebna pažnja data je i opremanju centralne radne zone u Staroj Pazovi. Izgradnja kanalizacije upotrebljenih voda sa kućnim priključcima u više od 10 ulica, zatim gradnja trenažne hale i priprema projekta za izgradnju parka u Novoj Pazovi najvažnije su investicije na kojima se trenutno radi ili će se raditi u ovoj godini. Pored nastavka opremanja centralne radne zone u Staroj Pazovi, u ovom naselju radit će se na rehabilitaciji i održavanju lokalne putne infrastrukture, izgradnje trase javne rasvete na delu puta Stara Pazova-Stari Banovci, rekonstrukcije toplotnog vodovoda i dogradnje objekta vrtića u ovom naselju. Što se tiče Podunavlja, u toku je izgradnja osnovne škole u Novim i izgradnja sportske hale u Starim Banovcima. Ulagaće se i u seoske sredine, pa tako Vojčane čeka nastavak izgradnje vodovodne mreže, izgradnja osnovne škole u Belegišu, rehabilitacija ulica u Surduku i Krnješevcima i gradnja doma kulture u Golubincima. Pripadnici Ministarstva unutrašnjih poslova u Inđiji uhapsili su 51-godišnjeg RV zbog postojanja osnova sumnje da je izvršio krivično delo izazivanje nacionalne, rasne i verske mržnje i netrpeljivosti. Sumnja se da je on sinoć oko 23 sata razbio prozore na objektu koji pripada Hrvatskom kulturno-prosvetnom društvu Stjepan Radić u Novom Slankamenu. Osumnjičenom je određeno zadržavanje do 48 časova, nakon čega će uz krivičnu prijavu biti priveden višem javnom tužilaštvu u Sremskoj Mitrovici. Ruski film Sluga reditelja Klima Šipenka sa Milošem Bikovićem u glavnoj ulozi premijerno je prikazan u Beogradu prethodne godine i već je na redovnom repertuaru bioskopa širom zemlje i regiona. Filmska publika u Staropazovačkoj opštini ove nedelje moći će u svojim bioskopskim salama da pogleda ovu hit komediju koja kroz urbanu priču govori o mladom, arogantnom mladiću koga otac u izrežiranoj bajkovitoj predstavi uspeva da vrati na pravi put. Sluga će biti prikazan 5. i 6. februara od 18.20 sati u pozorišnoj sali u Staroj Pazovi, 7. i 8. februara od 18.20 sati u Kulturnom centru Nova Pazova, a 9. februara od 18.20 časova film će vidjeti i publika u Starim Banovcima u Domu kulture. Selektor ženske košarkaške reprezentacije Srbije Marina Maljković izjavila je da bi plasman nacionalnog tima na olimpijske igre drugi put za redom bio istorijski uspeh. Košarkašice Srbije vizu za Tokio pokušat će da izbore na kvalifikacionom turniru u grupi sa Nigerijom, Mozambikom i Sjedinjenim Američkim Državama, koje su kao aktuelni šampion sveta već obezbedile olimpijsku normu. Prvi meč košarkašice Srbije igraće u četvrtak od 20 sati protiv selekcije SAD-a, u subotu od 17 sati je duel sa Nigerijom, dok će im u nedelju u istom terminu rival biti Mozambik.
Sutra nas očekuje oblačno, hladno i vetrovito vreme, u većini mesta kiša će preći u sneg. U Staroj Pazovi minimalna jutarnja temperatura biće 1 stepen, maksimalna dnevna 5. Očekuje se nepovoljna biometeorološka situacija za većinu hronično obolelih, a naročito za osobe sa psihičkim i respiratornim oboljenjima. Bolovi u mišićima i kostima, nervoze i glavobolja su moguće meteoropatske reakcije. Savetuje se smanjenje fizičkih napora kao i oprezu u saobraćaju. Informacijom o vremenu završamo vesti. Hvala na pažnji i prijatno.